U prethodnom periodu bilo je velikih promjena u vremenu, te je u večernjim satima padala kiša praćena jakim vetrom i grmljavinom. U medijima je plasiran izraz superćelijski oblak koji je uzrokovao velike oluje u celoj Srbiji. Vladimir Dikić, meteorolog amater, urednik portala PN Meteo, kaže da je Paraćin ipak zaobišao superćelijski oblak i da su za njega potrebni posebni uslovi. Nad Paraćinom nismo, jeste bilo malo južnije prethodnih dana oko Kruševca i dole oko Aleksinca, ali kod nas nismo imali. Mora da se stvore baš posebni uslovi da bi do toga došlo. Superćelijski oblak, znači on u sebi ima rotaciju unutar oblaka. Možete i sami da vidite kako se posmatra oblak, da se on hrani jednim delom, znači rotacija ide kontra od smera kako on ide. Zbog toga što ide u velikim visinama i do 15 km, nekad i više, na tim velikim visinama vladaju i veliki minusi, pa zbog toga imamo i krupne zrne grada i tu protiv gradne odbrane ne može da deluje uopšte. Iako u narodu kruži priča da ovakvo vreme ranijih godina u letnjem periodu nije bilo, Dikić kaže da je smena sunca i oblaka karakteristična u ovim mesecima. Za naše područje jesu karakteristične letnje oluje koje prekidaju vrućine. Malo se više potencira u medijima sad oko tih superćelija, a nije svaki oblak superćelijski oblak. Ovo je karakteristično, mislim sad ovaj period smo imali malo više tih događaja, baš iz tog razloga što smo se nalazili između vrele vazdušne mase koja je bila tik južniji od nas i svežije koje se nalazi u centralnoj i zapadnoj Evropi. I sada kada na pregrejanu površinu dođe nešto hladniji vazduh, onda dođe do burne reakcije i normalno da budu jače oluje. U narednom periodu očekuje nas slično vreme kao u prethodnom, te će se topli i nešto hladniji dani smenjivati. Vladimir Dikić, meteorolog amater, urednik portala PN Meteo, kaže da će narednih jutra biti nešto svežije, te temperatura neće prelaziti 13 stepen. U narednom periodu vreme je slično kao što je bilo i do sada, neka slična matrica. Imaćemo 3-4 topla dana, pa 1-2 dana sa zahlađenjem. Što se tiče narednih dana, znači već sutra osetno svežije nego prethodnih dana, maksimalna temperatura će biti oko 26 stepeni u sunčane intervale. Za vikend porast temperature te će biti maksimalno oko 35 stepeni, dok nas u nedelju uveče očekuje zahlađenje i osveženje u vidu pljuskova sa grmljavinom sa mogućim vremenskim nepogodama. Ovakvo vreme biće konstantno na svaka 3 do 4 dana, te će i početkom avgusta biti sličnih promena.